Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد، اسمنا في zadnjem predavanju završili 90. ajet, ali nam je ostalo samo kratko da nešto progovorimo o riječima uzvišenog Allaha zaođel, feba'u bi gadabin ala gadab, i navukli su na sebe gnjev za gnjevom, srđbu Allahovu jednu za drugom. Pa je ovdje autor spomenuo, kaže, prethodno smo spominjali da je Allahova srđba, da je to njegova kazna. Naravno, kada kažemo da je Allahova srđba njegova kazna, to je metaforičko tumačenje Allahovi svojstava. Što nije bio put Selefa. To nije bila praksa prvih generacija. Prve generacije su tumačile svojstva onakva kakva jesu. Pa kada se kaže Allahova srđba, to je Allahova srđba. A kazna je nešto drugo. Kazna je nešto drugo. Pa je ovdje autor rekao, kaže, Allahova srđba, to je kazna. Ispravno je da je Allahova srđba u pravom smislu riječi. Iako ljudi ne znali, znači, stvarnost Allahove srđbe. Ali dok je uzvišeni Allah kazao za sebe da je to, da se srdi, da je to srđba, onda je to zaista srđba. Uzvišeni Allah kaže: "Wal khamisata anna ghadab Allahi 'alayha in kana min as-sadiqin." I peti put da se ona zakune, neka je Allahova srđba na nju ako on istinu govori. To kad dođe tako do međusobnog proklinjanja među supružnicima u nedostatku svjedoka, kaže, neka je Allahova srđba na nju ako on šta? Istinu govori. I uzvišeni Allah kaže: "Ja ejuhalladine amanu la tatawallu qauman ghadiba Allahu alayhim." O vjernici, nemojte uzimati za prijatelje ljude na koje se Allah rasrdio. Na koje se Allah šta? Rasrdio. Fa yahillu alaykum ghadabi. Wa man yahlil alayhi ghadabi faqad hawa. Da ne bi moju srdžbu na sebe navukli. Pa opet uzvišeni Allah spominje šta? Srđbu. I uzvišeni Allah kaže: "Ome yaqtul mu'minan muta'ammidan fajazahu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi." Ako ubije mu'mina namjerno, njemu pripada džehennem u kome će vječno boraviti i Allah se na njega rasrdio. Srđba, opet se spominje ghadab. Da je to tako srđba Allahov. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme da je uzvišeni Allah rekao u hadisi kudsi, tako došlo kod Buhari i kod Muslima: "Inna rahmeti sebaqat ghadabi." Moja milost je pretekla moju srđbu. Moja milost je pretekla šta? Moju srđbu. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu: "Ištedde ghadabullahi ala qaumin ili ala ređulin za'ame ennehu melikul emlak." Posebno je velika Allahova srđba na čovjeka koji sebe proglasi da je vladar vladara. Ili u drugom hadisu se kaže: "Ištedde gadabullahi ala qaumin ittehadu kubure enbijaihim mesađide." Allah se posebno rasrdio na narod koji je uzeo mezare svojih poslanika za bogomolje. Posebno se rasrdio na njih. I došlo u hadisu kod Tirmizije da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao:
Men lem jes'eli Allahe jagdabu alejhi. Ko ne traži od Allaha, Allah se srdi na njega. Ko ne moli Allaha, ne traži od njega, Allah se srdi na njega. Pa su ovi dokazi koje smo spomenuli, oni su, znači, vezani za Allahovu, tebarake ve teala, srdžbu. Srdžba. Kaže imam Tahavija, Wallahu yagdabu wa yarda laka ahadin min al-wara. Imam Tahawi rahimehullahu ta'ala kaže Allah se srdi i Allah je zadovoljan, ali nije kao zadovoljstvo srdžbi, kao zadovoljstvo i srdžba ljudi. Pa se u tom pogledu razlikuje. I kazna Allahova je samo produkt srdžbe. Pa neće nikada biti kazna robu, a da se uzvišeni Allah prije toga nije šta? Rasrdio. Pa je kazni morala prethoditi srdžba. Kazni je morala šta prethoditi? Srdžba. A ne znači da mora nakon srdžbe nužno biti šta? Kazni. Jer čovjek može uraditi grijeh, pa da mu uzvišeni Allah da ga rasrdi, ali da mu oprosti. Ali ako ga kazni, definitivno ga je prije toga rasrdio. Pa su srdžba i kazna dvije različite stvari. I to ima u Kur'anu. Ima dokaz koji je u tom pogledu neoboriv. Uzdišeni Allah kaže felemma asefuna intekamna minhum. Kaže kad su naš gnjev na sebe izazvali, srdžbu, kaže mi smo im se osvetili, mi smo im kaznili. Pa je napravio razliku između čega? Među gnjeva, srdžbe i kazne. Kada su nas, kada su izazvali našu srdžbu, mi smo im se osvjetili, mi smo ih šta? Kaznili. Pa je napravljena razlika, tako da to ne može biti ni u kom kontekstu, ne može biti, znači, jedno i ne može biti isto. Jer srdžba, to je Allahovo svojstvo. Svojstva uzvišenog Allaha se dijelu u dvije skupine. Imamo svojstva koja su sifat ezatije. Svojstva koja su stalno pri uzvišenom Allahu i ne mogu se odvojiti od njega nikada, ni treptaj oka. Stalno su pri stvoritelju azuđa. A imamo svojstva sifat fi'lije, to su, tiče se postupaka uzvišenog Allaha. Pa nekad postoje, a nekad ih nema. Recimo, svojstvo znanja. Molim? Svojstvo znanja. Može li se odvojiti od uzvišenog Allaha? Svojstvo kudreta, snage, moći. Ne može. Svojstvo života. Ne možeš odvojiti. Allah je haj, stalno, potpunim životom, u svakom pogledu. Svojstvo vida. Nekad se odvoji. Ima moment kad uzvišeni Allah nešto ne vidi. Svojstvo sluha. Znači, čovjek može kazati riječi kufra i ako potrefi vrijeme kad uzvišeni Allah ne čuje, tamo. Ne može to biti nikako. Nemoguće. To je nemoguće. To je svojstva, znači, koja je stalno pri uzvišenom stvoritelju te barake, otela. Svojstvo hikmeta. Da. To se ne odvaja. To znači stalna svojstva. I odvajanje tih svojstava od bića uzvišenog Allaha azzawajal tretira se krnjavošću. I to velikom krnjavošću. Za razliku od svojstava koja se tiču postupaka, kao da uzvišeni Allah da se ljuti. Uzvišeni Allah šta da se ljuti? Da je zadovoljan nečim. To su znači svojstva koja su šta? Imaju kada se nađe razlog za ta svojstva. Kada se pojavi razlog, onda ta svojstva postoje. U protivnom ih nema. Uzvišeni Allah govori kada hoće i kako hoće. I sa kim hoće. Pričao je tako, sa Ademom, pričao je sa Melekima, pričao je sa našim poslanikom, pričao je sa Musaom, alejhiselam.
Kada se pojavi potreba, shodno mudrosti uzvišenog Allaha azzawajal, postoje, znači, ta šta? Postoje ta svojstva. Svojstvo da uzvišeni Allah silazi na dunjaločko nebo. Je li to uvijek prisutno? Kad uzvišeni Allah žele, to je znači nije svojstvo koje je stalno pri uzvišenom Allahu tebareke ve teala. Pa je osnovno znači razlikuje, ponekad postoji, a ponekad ne postoji. Pa je potpunost da ova svojstva postoje kad ima razlog. Jer ljudi kažu ponekad dobro. Recite nam ova svojstva koje je spomenuo. Svojstvo mekra. Mekr je šta? Pravljenje spletke. Uzvišeni Allah jemkurune u jemkurullah. Allahu hajrul makirin. Oni spletkare, a i Allah njima spletke pravi. Allah to najbolje umije. Znači, od svojstava da uzvišeni Allah pravi šta? Spletke ljudima. Kažu dobro. Recite nam sad ovako. Je li to svojstvo spletki potpuno ili krnjavo? Ako je potpuno, što ga stalno ne pripisuješ Allahu? A ako je krnjavo, što ga onda i kako pripisuješ? Eto. Izađi sad iz provalije. Ne treba ništa, nisam ni upao u nju. Potpuno su tim svojstvima je kada treba da bude. Kada dođe znači razlog da budu, tada je potpunost. A kada nema razloga, je krnjavost. I znači, kada dođe do uzvišenog Allaha nekome spletku pravi, to je potpuno, jer u spletkama uzvišenog Allaha nema nepravde. Mi kad pravimo nekome spletke, onda mu je pripremiš sa 95% zulma u njoj. Tako. A uzvišeni Allah u njegovim spletkama nema nepravde koje ljudima pravi. Zbog toga što oni to šta? Oni to, jeli? Oni to zasluže. Pa se ovaj sifat fijalije, ova svojstva koja se tiču Allahovih postupaka tiču njegove volje. Tiču njegove šta? Volje. Njegovog mešijeta. Dok ova druga vrsta svojstava, ovi atributi koji stalno pri uzvišenom Allahu, nema ništa sa voljom. Ne možemo kazati, dobro, je li Allah čuje ako želi da čuje? To je pogrešno pitanje u osnovi. Nego Allah, te barak, uvijek čuje i sve čuje. I sve zna. Pa to znači svojstva koja su... ovdje imamo znači svojstvo gadaba, a to je srdžbe. Ono postoji kada za to postoji razlog. Kada nema razloga, nema ni tog znači svojstva. Dobro. Pa bi bilo znači ovdje kada kažemo feba'u bi gadabin ala gadab i oni su izazvali znači Allahov gnjev za gnjevom. To bi bila, znači, gnjev, Allahova srdžba, zbog koje, znači, uzvišen Allah može kazniti robove ako želi. Osim što im neće oprostiti, ako ta srdžba bude izazvana, ali tako, nevjerstvom, bilo koje vrste oblika, to uzvišen Allah neće oprostiti, je li nikome ako umre na tome. Potom uzvišen Allah azzawajal kaže: وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ قَالُوا نُؤْمِنُوا بِمَا أُنْزِلَ عَلَيْنَا وَيَكْفُرُونَ بِمَا وَرَاءَهُ وَهُوَ الْحَقُّ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَهُمْ قُلْ فَلِمَ تَقْتُلُونَ أَنْبِيَاءَ اللَّهِ مِنْ قَبْلُ إِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. A kada im se kaže vjerujte u ono što Allah objavljuje, oni odgovaraju: mi vjerujemo samo u ono što je nama objavljeno i neće da vjeruju u ono što je poslije objavljeno. A to je istina koja potvrđuje da je istinito ono što oni sa sobom imaju. Reci, pa zašto ste davno neke Allahove poslanike ubijali ako ste vjernici bili? I kada im bude rečeno da qila lahum aminu bima anzala Allah, vjerujte ono što Allah objavljuje, na šta se ovdje misli? Na Kur'an. Misli se na Kur'an. Jer su ovi ajeti upućeni ljudima, znači koji su živjeli u vrijeme poslanika, koji su dotakli, znači, ovaj potomci Benu Israila, koji su doživjeli poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Vjerujte ono, kaže, nu'minu bima unzile alejna, kaže, vjerujemo ono što je nama objavljeno. Šta misle? Na Tevrat. Ujekfurune bima vora'ehu. Ujekfurune,
opet je glagol došao u prezentu. A spominjali smo kad dođe u prezentu, šta to označava? Kontinuitet. Znači, kao da je to nešto što se obnavlja stalno i sta priča. Ne može očekivati ništa drugo, nego stalno, znači, ponavlja se i to je tako u nedogled. To bi tako bilo značenje. I zato svaka riječ u Kur'anu koja je došla, moglo je dobiti rečeno i na drugi način, da na prvi pogled nosi isto značenje. Ali kada se uđe u dubinu, nema isto značenje. Mora biti razlika. I zato svaka kur'anska riječ, svako slovo, kako je došlo, ima svoje značenje na tom mjestu i ne može ništa doći na mjesto nje da dođeš sa istim značenjem. Taman da je riječ sinonim istog značenja u spoljašnosti u arapskom jeziku, kada bi ga stavio na to mjesto, ne bi dalo isto značenje. Samo, je li tako? Zna to ko zna, a ne zna ko ne zna. U protivnom, značenje se znači razlikuje. Pazite ovdje, kada im se kaže vjerujte u ono što Allah objavljuje. Kažu, vjerujemo u ono što je nama objavljeno. Bima unzile alejna, pa su rekli u pasivu. Nisu kazali bima enzel Allahu alejna, ono što je Allah nama objavio, nego kaže ono što nam se objavljuje. Vjerujte, kada im se kaže, vjerujte ono što vam je Allah objavio, kaže, vjerujemo u ono što nam se objavljuje. Pa kao da su uzvišenog Allaha izdvojili iz konteksta, nego govori o kome? O sebi. Oni su bitni tu, nama se to objavljuje. Pa nije bitan onaj ko objavljuje, nego smo bitni mi kojima je šta. Razumijete? To je tako, znači, tačno je Kur'an opisao kako ophode se uzvišenim Allahom. Nije bitno to ko je objavljivo, nego bitno je kome je objavljeno. Mi smo u svemu tome najbitniji. Pa je zato došao znači ovakav kontekst jeli ajeta ili u ovom kontekstu. Pa oni veličaju sami sebe, a ne veličaju stvoritelja niti objavu. Nego samo sebe. Potom uzvišeni Allah hoće da sruši tu njihovu teoriju. Jeli? Gdje zagovaraju da vjeruju u ono što je šta objavljeno njima. Jer su kazali vjerujem u ono što je objavljeno nama. Tako. Pa kaže zašto ste ubijali poslanike ako ste vjernici bili? A to vam je zabranjeno bilo. Eto, vjerovali ste u Musaovu šerijetu, ono što je njemu objavljeno. Zašto ste ubijali poslanike ako istinu govorite i ako ste ispravno vjerovali? Walau kanu yu'minuna billahi wan nabi wama unzila ilayhi mattakhadhuhu awliya. A oni da su vjerovali u Allaha i u poslanika i ono što mu je objavljeno, oni ne bi njih uzeli za prijatelje. Ovdje mi imamo ovaj jedan problem. Zašto ste ubijali poslanike? Jesu li ovi ljudi koji živjeli u vrijeme poslanika, ubijali poslanike? Molim, nisu definitivni. Niko od njih nije vidio poslanika svojim očima. A kamo li ubio, jeli, osim poslanika Muhammeda, u koga nisu vjerovali. Znači, njima je to pripisano. Pa kažu učenjaci, pripisano im je iz jednog od dva razloga. Ili su ju uzeli za prijatelje, pored toga što su oni to činili što su činili, ili su bili zadovoljni njihovim postupcima. Šta god da uradio, smatraš da to su moji preci, to su najbolji ljudi, ja se na njih pozivam, ne odričem se ni u kom pogledu. Ili si smatrao, tako je i trebalo, ima da slušaju poslanici, kad su i došli, moraju slušati. Ne mogu raditi kako oni hoće. Pa kako god da okrene, oni su podržali to i onda im se pripisuje šta to ubije. Jer ponekad čovjek može, braćo, biti gori zločinac od samog ubice. Da je na mjestu, da je na položaju, neko ubio nekoga i on klimne glavom. Ili na bilo koji način on odobrava to. Došlo u hadisu koga bilježi imam Tabarani u Velikom Mođemu. Od Ebu Horere sa slabim lancem prenosilaca. Kaže, men e'ane ala katli muslimin voleu bi nisfi kelime leki Allahe mektubun bejne ajnejhi a jisun min rahmetillah. Kaže, ko pripomogne ubistvu vjernika tamam sa pola riječi, srešće Allaha na sudnjem danu, a između njegovih očiju piše, izgubio nadu
u Allahovu milost. Na njegovom čelu piše, izgubio nadu, samo s pola riječi. Ha. Pa su podržali, znači, svoje pretke u tome. Pa da im je iman bio ispravan, da je njihovo vjerovanje bilo ispravno, ne bi to sebi dozvolili. Bili bi postupci ispravni. To bi vjerovanje moralo navesti da osude u najmanju ruku ubistvu koga? Poslanika. In kuntum mu'minin. Ako ste vjernici, koji vjernici? U šta? U ono što kažete da je objavljeno, šta? Vama. Vjerujemo ono što je objavljeno nama. Pa dobro, držite se toga što objavljeno vama, pa ćete vidjeti da isto tako te vrat zabranjuje ubistvo ne samo vjerovjesnika, nego ljudi koji su, jeli, puno na manjem stepenu. Došlo u hadisu koga bilježi imam Ahmed sa dobrim lancem prenosilaca od Abdullah ibn Mesuda da je poslanik, sa osam rekao, a ešeddu nasi azaben jeumel qijameti ređulun katele nebijen ev katelehu nebijun. Najveću kaznu na sudnjem danu će imati čovjek koji ubije poslanika. Ili ga je ubio poslanik. Ko ubije poslanika, zna se. Jel? Zaista je najgore biće. A koga ubije poslanik, on je, jer poslanik neće ubiti nego najgore biće. Poslanik neće ubiti nego najgore biće. Pa kako god da bilo, znači on se tretira šta? Najgorim čovjekom. I kaže dalje poslanik, o imamu dalale. I imam, bilo da je predvodnik ljudi, bilo da je vladar ili da je neki učenjak koji ljude odvodi u dalalet, u mumessilun minel mumessilin. I onaj ko masakrira ljude u ratu. Masakr, žrtva, neprijatelj ubijen, dođemo i onda mu odrežemo uho, nos, svega ga iz komada. To je haram u din islamu. Naravno, mumessil u današnjem arapskom jeziku znači glumac. Glumac. Pa jedan, tako lijep naš brat, šejh, pisao jednu risalu, htio da pokaže kako gluma nije na način kako se danas čini, jeli, sa tim svim okolnostima koje imaju i tako dalje, da je to zabranjeno. Pa je koristio ovaj hadis. Kaže, i glumac od glumaca. Znači imati najtežu šta? Kaže su njemu, nije ciljan glumac, bolam. Nije to mumesil, to ne, to je sadašnji, to je ovaj termin koji se sada pojavio. Ne možeš to vratiti nazad u prvo hidžrsko stoljeće i kazati Allahov poslanik rekao, nije ta riječ značila to uopće. Nije bilo poznato. Taj glumac nije bio poznat na takav način. Išli oni glumiti, snimali filmove po mekanskim brdima. Pa je uzeo hadis koji ti ako želiš dokaz, ako imaš dokaz, dokaži dokazom. Ako nemaš dokaza, kaži ja nemam, neka piše, neka spominje koji ima argumente i dokaze. Pa je, znači, hadis stavio na pogrešno mjesto, iako je ovako, po svojoj spoljašnosti je ovaj dobar čovjek i bogobojazan. Međutim, ovaj pogriješio je, napravio je katastrofalnu grešku u prijevodu, znači, hadisa i njegovog značenja. وَنَكَ جَاءَكُمْ مُوسَ بِلْبَيِّنَاتِ ثُمَّ تَخَزْتُمْ لَعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ I došao mi je Musa sa el-bejinat, sa čvrstim dokazima. Prije smo toga spominjali el-bejinat, je li tako? Čvrsti dokazi moraju biti samo dokazi koji su jasni, oko kojih nikakve sumnje nema. Jer to je nešto ovako dokaz na kakav koji bi možda se mogao ovaj protumačiti na drugi način, to oni ne prihvatili. Nego je došao, znači, s jasnim dokazima i nepobitnim argumentima. I Musa vam je jasne dokaze donio, pa ipak u odsutnosti njegovoj sebi ste nepravdu nanoseći tele prihvatili. Tele su prihvatili. Došao je Musa sa jasnim dokazima. Ti dokazi kojima je Musa došao, koji su to dokazi? Predmeti razilaženja među učenjacima. Jedna skupina učenjaka kaže to svi dokazi koji spomenuti Tevratu. To svi dokazi, jer dokaz, Tevrat je došao sa puno argumenata, sa dokaza, došao je sa puno propisa, za razliku od Inđila. U Inđilu su više bile ovaj wald, savjetovanje. Nekakvi vazovi, nekakve lijepe korisne izreke koji će ljudima koristiti. A Tevrat je imao puno više čega? Propisa.
Došao je Musa s tim propisom. Neki učenjaci kažu, ne, ti dokazi kojima je Musa došao, to su, kaže, štap. I to su gladne godine. Walakad ahazna ale firaune bis sinin. S gladnim, sušnim godinama su iskušani. I to su, kažu, krv. I to je poplava. I to su skakavci, i krpeli, i žabe, i rascijepljenje mora. Kažu, to je tih, šta? 9 dokaza. Farselna alejhimu tufane, wal džarade, wal kummele, wal dafadi' wal deme, ajatim mufassalat. I mi smo na njih poslali poplave, i žabe, i skakavce, i krv. Jasne ajete. I o tome ćemo inša Allah govoriti u suri El Araf. Kad dođemo do ovoga ajeta bi iznillahi ta'ala. Summa takhaztum al-ijla, potom ste uzeli tele. Potom ste. Pazite, riječ summe, potom. Ovdje ne može se ničim zamijeniti. Iako taj veznik može biti sa drugim, i uzeli ste tele. Ne, nego potom. Potom je posebno, znači, šta znači potom onda? Nakon što ste vidjeli sve dokaze, sve ste vidjeli što je bilo i prošlo, protutnjalo, nije vam ništa nejasno i nakon svega toga idete šta? Stramputicu. Je da reklo, i uzeli ste, to se tako desilo, nehotično, nešto, je li tako, greška nekakva? Ne, potom, nakon svega toga. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu, kaže u suri Al-Araf, وَجَاوَزْنَا بِبَنِي إِسْرَائِلَ الْبَحْرِ فَأَتَوْا عَلَىٰ قَوْمٍ يَعْكُفُونَ عَلَىٰ أَصْنَامٍ لَهُمْ. Kaže, i kada smo sa Benu Israilom prešli preko mora, prošli su pored ljudi, kaže, koji su bili pored svojih kipova i obožavali. Kad su oni to vidjeli, to im se dopalo. Srce im to leglo, kako je to fino kipa obožavati. Kalu ja Musa dželana ilahen kemalehum ilah alihe. Kaže, o Musa, kaže, dej ti nama, kaže, Boga napravi, kaže, kao što oni imaju Boga. Kale innekum kaumun tejhelun, kaže, vi ste prave neznalice. Nakon svega što ste prošli i vidjeli kako svojim očima vidite da je Firaun potopljen i vidite šta je bilo, kako vas je spasio, kroz more se razdvojilo, što nikome od ljudi bilo nije, i nakon toga kažu, napravi nam šta? Napravi nam Boga da i mi obožavamo nešto, jel? Pa su nakon jasnih dokaza opet tele, znači, prihvatili. Oj, zahazna mi sa kakom rafana fau kakom uture huduma atejnakom bikuva osmeu. Kalu se mjena wa asajna o ušribu fi kulubihim un iđle bi kufrihim kul bi se ma je morukom bihi imanukom in kuntu mu'minim. I kada smo od vas zavjet uzeli i brdo iza vas podigli, ozbiljno prihvatite ono što vam dajemo i budite poslušni. Oni su odgovorili, čujemo, ali poslušati nećemo. Srca njihova su zbog nevjerovanja njihova još bila nadojena teletom. Reci, ružno je to u šta vas vjerovanje vaše navodi ili na šta vas vjerovanje vaše navodi ako ste uopće vjernici. I kada smo od vas zavjet uzeli i brdo iznad vas podigli, ozbiljno prihvatite ono što vam dajemo i budite poslušni. O ovome smo govorili ranije. Budite poslušni, misli se ovdje osmeu, čujte, slušajte. Ne misli se puko slušanje, jel tako, čulom sluha, nego se misli kao kad ti kažeš djetetu, šta, čuješ ti mene? Ma čuje on tebe, dobro, ali neće da posluša. Nije više čuješ ti mene, da li je dopro tvoj, moj glas do tebe, nego čuješ li me, znači što se ne pokoriš? I slušajte. Budite, znači, poslušni i nemojte raditi suprot onome što vam se naređuje. U ovom ajetu je poruka poslaniku za osnovne. Poruka, jaka poruka. Mu se kaže, o Allahu poslaniče, kako nisu poslušali Musa i njemu vjerovali, neće vjerovati ni tebe. Ni tebe neće poslušati. Ali tvoje je šta da? Prenesiš. Tvoje je da kažeš.
a vjerovanje to je u Allahovoj ruci. Da prihvati ko želi. Tako. I zato kogod odbije, kakve god on vrste i boje bio, i odbije poslanicu Muhammeda, sallallahu alaihi wasallame, greška je u njemu. Mahana je u njemu. U njegovom mrazumu, u njegovoj prirodi, u čemu u njemu je, ne može biti greška nikakva u din islamu. Ne može kazati, ja učio islam, čitao i naišao do jedne tačke i nikako ne mogu progutati. Kažemo, tijesto ti je grlo. To što ti možeš progutati, to je tvoj ukus. To ne utiče na ispravnost din islama. Ukusi ljudi se razlikuju u mnogo čemu. Pa ti nisi zadužen da prilagodiš islamu sebi, nego da sebe prilagodiš kome? Vjeri. Tako. Kalu se mi je nao asajn. Dobro. Oni su odbili poslanika, ali zašto? Zato što nije bio iz jedan od njih. Nije bio od Ishakovi potomaka. Pa su ga odbili. Braćo, čovjek znanje uzima, a naročito znanje ove vrste, ne gledajući ko je taj ko je s njime došao. Poslanstvo se uzima bez obzira ko je Allahu, Allahu a'lemu hajsu jeđalu risalete. Allah najbolje zna gdje će, kome će povjeriti svoju poslanicu. Daje kome želi. I kada je povjeri čovjeku, ljudi su dužni da šta? Kao za Mehdiju. Doći će vam, priđite i dajte mu prisegu, taman puzali po snijegu. Nema tu više ko je Mehdija, šta je odakle je došao. Zna se, opisi su došli određeni. Tvoje nije da li je Mehdija pripadao tvome plemenu, nije pripadao tvome plemenu, da li je ovakav ili onakav. Tvoje je da se pokoriš. Tako i poslanicima. Naš selef je, braćo, prenosio znanje a stari od mladi. Imam Ebu Bekr el-Bagandi, koji je umro 312. hidžreske godine, napisao jednu malu studiju, veliki 150 strana. Zove se Marewahu el-Ekabiru anila Sagir. Šta prenose stari od mladi. I spominjao tu rivajete kako prenose ko? Šejhovi, veliki stari, od dječaka. Pa je spomenuo rivajet Abdurrahmana ibn Mehdija. Abdurrahman ibn Mehdi je jedan od najvećih hadijskih stručnjaka u svoje vrijeme. Umro je 198. hidžreske godine. A njegov učitelj je bio Sufjan es-Seuri, koji je umro 161. hidžreske godine. Abdurrahman ibn Mehdi je rođen 135. Kaže, čuo je hadis, moj šejh, ko Sufjan es-Seuri, čuo je hadis od Abdurrahmana ibn Mehdija i prenio je, kaže, hadis od mene. Znači, kada je prenio hadis od njega, najstariji u tom vaktu je mogao biti, najviše godina je mogao imati ibn Mehdi 25-26 godina. A on je imao tada 64 godine. Prenio je šta? Hadis od čovjeka od koga je stariji nepunih 40 godina. Zamisli, ti imaš, imamo ovdje 57-8 godina, i dođe ti dječak od 18 godina, taman srednjoškolac, i ti završio namaz i on tebi kaže, e vidi Amidža, Allah te poživio, neispravno seždu činiš. Muhammed a.s. je rekao tako i tako. Šta bi ti uradio? Izadio bi Paloma Maramicu i rekao, balavac, obriši se. Tako, šti meni govoriti šta ja činim ispravno, šta ja ne činim ispravno? Selef nije tako radio. Čuo je, kaže, od mene hadis i prenio ga. A to ne odgovara hadiskoj nauci u smislu traženja kratkih seneda. Kod islamskih učenjaka, kod muhadisa je bilo posebno bitno da dođe do kratkog seneda. Gdje god može skratiti sened, da ne mora ići preko posredništva, nego direktno može čuti, bila je kod njih sramota da ideš preko posrednika. I zato su govorili kod imama Darimija, ima predanje, kaže, putovali smo s jednog kraja zemlje na drugi kraj arapskog svijeta, to je muslimanske zemlje koja je bila, kaže,
da samo kaže ne uzimamo preko posrednika hadis, nego direktno da odemo da uzmemo. Pa dobro, što direktno, ovaj je povjedljiviji, možda od onoga koji prenosi tamo. Šta je problem? Problem je veliki. I to se zove isnadu na alin. A ima isnadu nazil, to je taj dugi, sa dugim lancima prenosilaca. I zato kad neko ima kratke lance, on se time ponosi. Koliko se Buharija ponosi što ima sulasi, lanac prenosilaca sa trojicom, samo izme njega i poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Ima nešto preko 20 hadisa, misli u njegovom sahihu takvi. Ima Ahmed, ima Safarini, ima u dva toma, ima komentar na Musned imama Ahmeda, sve što ima trojicu lancu prenosilaca između imama Ahmeda i poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa se time hvali. Međutim, on je prenio hadis zato što ga nema, šta? Drugim putem taj hadis nije došao, pa je uzeo tako kako jeste, bolje, jeli, i dug lanac prenosilaca nego da ostane bez hadisa. Oni su skupa obavili hadž. Ibn Mehdi i Seuri, 59. I vratili se nazad 60. I godinu dana je prošlo. I Sufjane Seuri je umro, 161. I to umro u kući svoga učenika Ibn Mehdi. U kući svoga učenika šta? Ibn Mehdi je umro. To je naš selef. I zato nas, braćo, boli nas kad vidimo danas da nerijetko kod muslimana općenito u arapskom svijetu, a i mimo arapskog svijeta, ljudi koji slušaju daje šejhove ulemu da govore, nerijetko bivaju uznemiravani od njih. Tako da ponekad moraju tablete pit i noći imati za sebe neprespavane, neprospavane noći zbog tog uznemiravanja. To sa selefom nema ništa. I uzvišeni Allah u takvom zanju neće dati bereket. Gdje čovjek koji dođe i priča ljudima, ne poštuje te ljude i ne cijeni njihov trud i njihov dolazak, pored toga što su povazdar možda negdje na skelama rade, po firmama, nije bito šta je. Ako nije, jeste u problemima. U najmanju ruku je u problemima svojim raznoraznim. I došao je, pored toga, našao je za shodno da dođe, da sjedne i da sluša predavanje. Ako to predavač ne cijeni, taj predavač ima veliki problema sam sa sobom. A isto tako ljudi koji dođu i sjednu i slušaju i odgaja, neko godinama ga odgaja i nakon toga mu dođe neko sa strane, uleti tamo negdje iz publike i kaže dvije rečenice i ode. I kaže ovaj naš bratko što sluša, kaže Allahu Ekber, koga ja 15 godina slušam. S dvije rečenice, ova je potrao 15 godina nečijeg truda i tebe koji sjediš 15 godina ispred njega, kaže, to sve uradio, sve batio što se radi. Ostavimo ovoga iz publike što je doletio. On će se vratiti u publiku, opet ga nema. Ali ja pitam tebe, gdje je tebi karakter? Karakter mu'mina, vjernika. Da ti neko sa dvije riječi može srušiti nešto što može biti neistina. Ne zna da je istina, niko melek nije. Znači, meleka na zemlji nema ovdje i ne hode i dolaze kada je Lailatul Qadr, ima i na zemlji puno. Ali mi meleki nismo. Svako može napraviti grešku i pogriješiti. Međutim, da ti može neko oboriti to da se tako radi u životu, da ti tako neko ruši šefa i firmu gdje radiš, da ti ruši tako tvoju suprugu i tvoju porodicu, tvoju majku i tvoga oca, što bi na zemlji nastupilo? Najveći nered koji može biti. Naši prethodnici nisu tako radili. Nego su, znači, pokazivali to poštovanje jedni prema drugima i onima koji su iznad njih i onih koji su ispod njih, uzimali znanje i od onoga koji je učeniji i od onoga koji je manje učen. To nije bilo sporno. I zato su islamski učenjaci ubrojali u lijepe odlike čovjeku koga neće spriječiti njegovo mjesto koje ima naučno, da uzme od znanja nešto što je od onoga koje je kao i on ili koje je ispod njega.
Jer znanje se uzima zato što je znanje. Imam Buharija rekao, kaže, neće čovjek doći, neće mu hadis, kaže, upotpuniti svoj taj put naučni, kaže, dok ne bude uzimao znanje od onoga koje je učeniji od njega i od onoga koje je i on i od onoga koje je manje učen od njega. Jer uvijek neko ima od znanja ono što ti nemaš. Ne može pokupiti znanje nikako. Ne govorimo sve znanje dunjalučko u jednoj oblasti. Po pitanju namaza, da hoćeš da se specijaliziraš po pitanju namaza, nema teorije čovjek kakav god hifsta imao da nauči sve što su učenjaci kazali o namazu. I to da živi životom od 200 godina. Ne može naučiti sve što je kazao učenjaci i razilaženja po svim pitanjima i rasprave. Nemoguće. Pa kako onda kad su pitali sve islamske nauke? Pa uzima čovjek znanje gdje god mu se znači ukaže šta? Prilika. I to uzimanje znanja, ovo što sam spomenuo, Ebu Bekr Bagandija, rahimahullahu ta'ala, u Risalu što je napisao, da su uzimali znanje oni učeni od onih šta? Koji su manje učeni. I naveo tu broj raznorazne primjere. Naveo je čak jedan primjer iz sunneta. Ako neko bude znao koji je to primjer, dobit će nagradu. Mimo. Ako neko ima, znači, dokaz, uzima da veći, stariji, bolji uzima znanje iz sunneta. Znači, u sunnetu je riječ o poslaniku, da uzima znanje od manjeg. Hajde reci. Fino, to nije sunnet. To je postupak ashaba. Znači, kažemo sunnet, hoćemo poslanika samo da je znači u tome svemu. Savjetovanje. To hoćemo. Braćo, kada je došao Temim ed-Dari, on je bio čovjek kršćan, primio islam. Došao je poslaniku, ispričao mu kako je on ukrcao se u lađu, oni 30 njegovih sunarodnjaka, i krenuli, valovi se igrali lađom, odnijeli negdje i na jedno ih izbacili na ostrvo. Pa su tu našli deđala. Pa je poslanik, sam posle namaza, okupio ashabe, kaže, ne pomjerajte. Sjedite tu gdje jeste. I popeo se na minbar. Kaže, želim da vam nešto kažem. Neću vas, kaže, ni plašiti, ni poticati. Jel, da bude nekakav vaz. Nego, kaže, hoću da vam ispričam nešto. Kaže, ispričao mi je Temim ed-Dari. Kaže, pa to se je poklopilo s onim što sam, kaže, namjerao da vam kaže. Pa je prenio događaj, pitanje deđala, kako je vezan u pećini, jel tako? Jel tako? Ima hadis kod muslima u Sahihu, možete ga naći. Pa je odatle je poteklo šta? Prenošenje da neko ko je veći, a i svakako ovo što je došlo od ashaba, toga je bilo jako puno, da su stari ashabi uzimali od mlađe znanje, toga imate na stotine primjera. Pa čovjek ne bi trebao da, ako je stariji, sjedi u halki kod nekoga ko je mlađi od njega. To je Allah dao nekome ono što nije drugom. Pa čovjek sjedi i uzima nauku, uzima znanje, znači zato što je to znanje, a ne zato što je to kazao neko koji je stariji od njega ili koji je mlađi od njega, i tako da ne bi upao u ovo u što su upali ovi ljudi koji su odbili koga? Poslanika, samo zato što nije bio, jeli, ono što su oni priželjkivali, ono što su oni priželjkivali da bude. Dobro. Ušribu fi kulubihim al-ijl, i oni su bili nadojeni teletom. Ko neće da se pokori Allahu i neće da Allaha obožava i da Allaha veliča, veliča će nekoga drugog, taman to bilo tele. Ne može bez toga. Kogod kaže ne vjerujem ni u šta, samog sebe obmanjuje. Čovjek u nešto mora vjerovati. Pa taman onda vjeruješ u to ništa. U nešto čovjek, za nešto se mora vezati. Pa je ovdje pojašnjeno zbog čega su oni odbili ovu istinu.
Zato što je njihovo, znači božanstvo, jedno drugo našlo mjesto u njihovim šta? U njihovim srcima. Pa je tele bilo u srcima, kolalo njihovim tijelima i to se vidjelo na njihovim šta? Postupcima. To se vidjelo, znači primijetilo se na njihovim znači riječima koje su jeli, govorili. Kao kada mi kažemo, ovdje se kaže ovo ušribu, od šeribe, arapskog glagola šeribe je piti. Oni se napili teleta. Pazite kako je došao izraz napili. Nije došlo jelo, piće, da su nego pili. Ti kada si ljeti žedan i neko donese na bocu vode, tako hladne, ti bi onako i bocu, sve ono progutao. Znači, kad kažeš ide, silazi samo iz mene i onda ulazi to u pore tijela, to izlazi na... E, tako je njihovo. Znači, oni se napili toliko teleta da je to ušlo u svaku poru, sve da ćelija je uzela sebi dio koji joj treba i ne može ništa više s otim. Pa je upotrebljen glagol, ne može biti bolji nikako na ovom mjestu. A to je šta? Da su se napili. Napili su se, znači, ubjeđenja, jeli, kada je u pitanju tele. I uzeli ga, jeli, za svoje božanstvo. Naravno, ovdje je tele samo primjer. Telad ima teladi svakakve. Tako. Danas je ta telad u obliku papira. Komad papira. Ovelu ne boje, jel tako? Sa tamo slikom nekakvog vođe, predsjednika, tako. Ljudi obožavaju. Tele je tad su ljudi obožavali tele. Međutim, u srce čovjeka može ući svega i svačega i da zbog, jer sve zbog čega ti zanemariš obožavanje uzvišenog Allaha, to ti je božanstvo. Pa znate li da čovjek u braći može biti telefon božanstva? Telefon, cijeli si vakati, ne može ga ispustiti iz ruke da klanjaš namaz, ti su uzio, to te je spriječilo od tvoga gospodara. Iako je telefon halal. Telefon je halal koristilo, u redu. Jer ponekad, kad se nešto spomene, danas je vrijeme kad se ne razumijeva između redova. Toga nema. Nego moraš kazati tačno, protivno, može se zaključiti tako da bi telefon mogao biti, slučajno mogao bi telefon biti, ostao je samo još telefon da ga oharami. Tako. Sve smo drugo oharami. Dobro. Pa imamo dosta muslimana, nažalost, koji danas slijede Benu Israil u ovom pogledu. Sve ga je zabavilo i za sve on ima vremena, a nema vremena za sebe i za uzvišenog Allaha, tabarake, oteana. A doćemo nešto o tome dodatno u narednom predavanju. Ćemo spomenuti još ono što se tiče te problematike, pošto vrijeme je već blizu jaci. O ušribu fi kulubihimul ijl. Oni su bili zadojeni, znači, teletom. Kul bi se maja morukum bihi imanukum. Reci, ružno je ono na šta vas navodi vaš iman, vaše vjerovanje. Vi tvrdite da vjerujete Musa'u i da vjerujete ono čime je Musa a.s. došao i da, pa zbog čega onda činite to što ste učinili, a to vam je Musa zabranio. Čak u vrijeme Musa a.s. kad su prelazili tako, kad su tražili da im napravi tele, kaže Musa, vi ste narod koji ne zna. U drugom suri Al-Maide dva puta ih je nazvao da su fasikun. Dva puta kaže poslanik o svom narodu, vi ste fasici. Pogledajte poslanika našeg, kako govori o sahabima. Kaže ovako u hadisu kod Buharije, kaže vi ste najbolji ljudi koji danas hodaju po zemaljskoj kugli. A Musa kaže šta, vi ste fasici. Nikad se poredite. Najljepšim pohvalama o ashabima poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, jeli, govorio je naš vjerovjesnik, sallallahu alejhi ve selleme. Pa, ako slijedite Musa i zbog toga ste odbili da slijedite Muhameda, sallallahu alejhi ve selleme, pa zbog čega ste se odali obožavanju teleta, jer to vam je i Musa zabranio. Pa se potvrdilo tako da ne poštujete ni Musa i ono što vam Musa šta? Govori. Pa su ovim, znači, pogrđeni i te riječi, vjerujemo što je objavljeno nama, da je to samo, znači, puka priča
i tvrdnja koja nema, znači, nikakve osnove. Potom kaže uzvišeni Allah azza wa jalla: "Kul in kanat lakum ad-daru al-akhiratu 'inda Allahi khalisatan min dunin nas, fatamannu al-mauta in kuntum sadiqin." Reci, ako je u Allaha onaj svijet, to jest džennet, osiguran samo za vas, a ne i za ostale ljude, onda smrt zaželite ako istinu govorite. A neće je nikada zaželiti zbog onoga što čine ruke njihove. Allah dobro zna šta čine nepravednici. Pa ćemo inšallah ta'ala ovom ajetu govoriti naredni put. Allahu ta'ala namo sallallahu ala nabiju Muhammed wa ala alihi wa sallam. Allahu